Sav prihod od ovogodišnje letnje sezone vlasnici turističkog kompleksa u Budimliji uplatit će u humanitarne svrhe. Za predstojeći vikend planiran je turnir u malom fudbalu i predstava za decu koja će biti održana u nedelju. Mališane će uveseljavati klovnovi Johnny i Pipi. Imali ste priliku pre nekoliko dana da čujete najavu humanitarnih aktivnosti koje će se održati u toku ovog leta u turističkom kompleksu Budimlija, a sada konkretne najave. Gospodin Aleksandar Vučetić je ponovo u našem studiju. Šta će biti u toku predstojećeg vikenda? Šta je planirano? Pa što se tiče predstojećeg vikenda, mi u subotu planiramo, odnosno organizujemo turnir u fudbalu za osnovce, za naše najmlađe sugrađane. Ovim putem pozivamo naše sugrađane iz Loznice da se priključe akciji, jer naša akcija koja je slogan iz Budimlije za pomoć Srbiji, sa ciljem da sva sredstva koja se prikupe u toku ove sezone namenjena su za poplavljene, za ljude koji su izgubili svoje domove i koji su ugroženi tokom ovih poplava. Znači, u subotu se organizuje turnir u fudbalu za najmlađe. U nedelju planiramo, odnosno održat će se predstava klovnova, Pipika i Johnny, također za najmlađe. Ulaz je slobodan i za tu akciju naravno pozivam sugrađane, kako najmlađe, tako i ove starije, da se pridruže jer obećavamo dobro druženje. Što se tiče ostalih akcija, samo malo da najavim, za sredinu jula su predviđeni dani piva. Tokom cijelog leta planiramo niz manifestacija kako bi prikupili što više sredstava za ugrožene. Kad kažete pozivate ljude, recite mi samo, imate li već neke prijavljene ekipe za ovaj predstojeći turnir u malom fudbalu? Jeste, da. Ekipe su već prijavljene, žreb je odrađen. Pozivamo sugrađane da učestvuju, da prisustvuju na tom turniru, jer kupovinom svakog pića ili hrane oni pomažu ugroženima i također da uživaju u fudbalu. Evo, znamo gde će novci ići, a imate li možda neke nagradice za te učesnike? Tako je, da. Za sve učesnike su obezbeđene nagrade. Oni će to naravno vidjeti u subotu kada se održi turnir. Gospodine Vučetiću, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i hvala vam na ovom svemu što radite za poplavom ugroženo stanovništvo u Srbiji. Hvala i vama i htio bih da se zahvalim vašoj kući što pratite naš rad i što ste ispratili sve dosadašnje akcije i što ćete biti naš medijski partner i pokrovitelj za ovu sezonu. Hvala vam još jedanput i uvek ste nam drag gost. Hvala vama.